Zahvaljujem se, ja ću gledati da pričam u 10 minuta, ali ako mi pretekne, govorit ću ime kluba. U svakom slučaju, da sam imao sluha, počeo bi ovdje pjevati i planirao sa pjesmom Neke ptice nikad ne polete, ali ova diskusija će ipak početi hronologijom posljednjih 18 godina Trebinjskog aerodroma, odnosno jedinog aerodroma, ja mislim, u svijetu koji nema pistu, a imali smo jedinu aviokompaniju koja nije imala svoje avione. Sve je to počelo jedno s drugim 2006. godine, kada je u izbornom programu SNSD-a spomenuta Sky Srpska, kasnije je naravno to preduzeće i, da kažemo, zaživjelo uz pomoć vlade na godišnjem nivou 900 i nešto hiljada konvertibilnih maraka. U periodu od 2010. do 2011. godine imali smo let iz Banja Luke do Dubljane preko Sky Srpske, odnosno preko Adria Airwaysa, što je svakako subvencionisala naša vlada Republike Srpske. Imamo i dan danas istog ministra i u tom i u ovom sazivu, Nedeljka Čubrilovića, koji je bio ministar saobraćaja i veza. U svakom slučaju, u avgustu 2006. godine gospodin Dejan Todorović je u autorskom tekstu najavio vizionarsku odluku premijera Dodika, koji je tada bio direktor Direkcije za civilnu vazdušnu plovidbu, i nakon svega toga je izrađena studija opravdanosti koja je koštala sve građane tadašnjih 300.000 konvertibilnih maraka. Radila je Vienna Airport Consulting. Tamo je pisalo, odnosno najavljivalo se u tom momentu da će izgradnja aerodroma koštati Republiku Srpsku otprilike 70 do 100 miliona evra. Međutim, u maju 2007. prezentovan taj projekat i cijena aerodroma je ipak skočila malo više, a to je 200 miliona eura. Ne lezi vraže, mart 2008. godine Milorad Dodik najavljuje aerodrom koji će biti izgrađen do 2013. godine i cijena aerodroma će biti 320 miliona eura. Međutim, imamo već te godine i skupštinu tada opštine Trebinje, gdje je i usvojen regulacioni plan za aerodrom Trebinje, to je planirano u selu Zubci tada, a imamo evo i najave godinu dana kasnije direktora Trebinjskog aerodroma, čovjeka koji imao 3 zaposlena, o čemu ćemo svakako poslije govoriti. Prvo, kako je sumnjao u tu studiju, kako ljudi tamo nisu ni izašli na teren za tih 300.000 konvertibilnih maraka, kako bi trebalo izravnati pola planine da bi se napravio aerodrom, ali međutim, malo kasnije, u novembru iste godine, gospodin direktor Zoran Okilj kaže da će biti zaposleno 400 radnika, kako ćemo se povezati sa Međugorjem, kako će samo 50.000 Poljaka sletati na Zubce, na Trebinjski aerodrom. Međutim, također krajem te godine, pošto je govorio Okilj kako ne valja ta studija, kaže gospodin Dodik, čini mi se i tada da je bio premijer, kaže: imamo studije izvodljivosti i beogradsku i austrijsku, cijena nam naravno nije poznata, ali da će izgradnja početi na proljeće 2010. godine. Imali smo situaciju da je tada u prvoj fazi trebalo, kad se napravi taj aerodrom, da sleti godišnje 250.000 ljudi, druga faza 500.000 ljudi, treća faza 1.000.000 putnika godišnje na Trebinjski aerodrom. Prva faza izgradnje je da je trebala biti 55 do 60 miliona, pričamo kraju 2009. godine, kada je i vlada Republike Srpske rekla da je izdvojila 1,6 miliona za rješavanje imovinsko-pravnih odnosa. Evo nas u 2024. godini i upravo ovim zakonom rješavamo imovinsko-pravne odnose. Nove najave vlade i naravno gospodina Dodika bile su već u junu 2011. godine, eto, 2 godine se ništa nije radilo, ništa od tih faza, kaže gospodin Dodik, počinje izgradnja 2012. godine. Kraj, sami kraj decembra, to će znati, ima tu ministara koji su i tada bili u vladi, stiže jedna zanimljiva odluka vlade Republike Srpske, da preduzeće, javno preduzeće Aerodrom Trebinje može da se bavi trgovinom na malo u nespecijalizovanim prodavnicama, pretežno prehrambenim proizvodima, pićima i duvanskim proizvodima. Ja ne znam šta je od ovoga, da me pogrešno ne shvatite, pio ili pušio gospodin Čubrilović, koji je kasnije najavio da se udvostručio broj putnika s Trebinjskog aerodroma, inače resorni ministar saobraćaja i veza, ali u svakom slučaju tek
godinu dana kasnije, nakon ove specijalne odluke sa tri radnika, da će aerodrom da se bavi trgovinom i evo nabavkom pića i duvana, sa tri zaposlena godinu dana kasnije dešava se sastanak pred ministrom Čubrilovićem, na kojem prisustvuju gospodin ministar Čubrilović, saobraćaj i veza, ministar Damir Ćopić, direktor Republičke direkcije za civilnu vazdušnu plovidbu, Davorin Mihić, VD direktora aerodromi Republike Srpske, Zoran Ninjac, direktor čuvene aviokompanije Sky Srpska i tada VD direktora aerodroma Trebinja Pero Munišić, i tada je najavljeno da od toga nema ništa i tokom 2013. godine aerodrom Trebinje prelazi u aerodrome Republike Srpske, a gasi se Sky Srpska, čuvena aviokompanija bez aviona, koja je naravno trošila novac svih građana Republike Srpske. Saldo ovog prvog poluvremena aerodroma Trebinje, koliko sam ja mogao da izračunam, jeste da je godišnje na kancelarije aerodroma i na plate zaposlenih išlo 360.000 konvertibilnih maraka i izrada projektne dokumentacije preko 3 miliona konvertibilnih maraka, a imamo za rezultat da je aerodrom izbrisan iz registra privrednih subjekata. U drugom poluvremenu pojavljuje se čuveni investitor Rodoljub Drašković, je ovih dana je ponovo na strani Luke Petrovića i vlasti, kako koji izbori idu, tako on u kampanji bude protiv i opet se nešto nagodi. Gospodine Vučiniću, ni Drašković ni Petrović nisu na dnevnom redu. U svakom slučaju, sad ćete da čujete zašto jesu. Upozorenje. Aerodrom Trebinje je trebao da izgradi Rodoljub Drašković, najavljivao ga je pompezno 2016. godine, iako naravno i Dodik sve vrijeme govorio: nismo odustali, neki se rugaju s tim, ne odustaju, imamo razgovore s nekim ljudima. Da li je taj čovjek bio Rodoljub Drašković, ne znam. Svega mjesec dana je trajala ta priča da će u okviru grada Sunca, pored staze za Formulu 1, golf terena, ne znam nija čega, napraviti aerodrom. Mjesec dana posle toga veliki sukob na relaciji tada velikih protivnika Luke Petrovića i Slavka Vučurevića. Od aerodroma naravno nije bilo ništa, Luka Petrović nije dao da se kradu ideje vladajuće koalicije, i on je rekao da će vlada Republike Srpske da izgradi aerodrom, i dolazimo do 4.7.2017. godine, kada aerodromi Republike Srpske raspisuju tender za izradu strategije razvoja Trebinjskog aerodroma, cijena 80.000 konvertibilnih maraka. Samo jedan dan nakon toga obustavlja se tender, evo vam i broj 01-238-1/17 od 4. jula 2017. godine, zbog uložene žalbe na tendersku dokumentaciju. Nikada to nije bilo objelodanjeno, ne znamo o čemu se radi, ali nastavak drugog poluvremena aerodroma Trebinje čuli smo i pred izbore 2020. godine lokalne, kada je Mirko Ćurić išao u vladu Srbije, dogovarao aerodrom, pa navodno nije valjala lokacija, da li zbog ruže, vjetrova, da li zbog nečeg drugog, ovog aerodroma koji smo zamalo i napravili u godinama unazad na Zubcima, pa se onda aerodrom premještao, hoće li biti u Mionićima, hoće li biti u Taleži. I evo nas dan danas, 2024. godina, ovaj zakon koji govorimo da neće biti aerodroma još uvijek. Imali smo najave određenih ljudi iz Srbije, određenih ministara, koji su rekli da će uložiti za eksproprijaciju 2 miliona eura, čini mi se, ako se nisam siguran da li je to ta cifra, ali u svakom slučaju došli smo do dana danas i momenta eksproprijacije. Šta se dešava trenutno u selu Taleža, gdje treba da bude Trebinjski aerodrom? Dešavalo se fotosnimanje, oranice su naprasno pretvarane u pašnjake, naravno vještačenje šuma, nije niko gledao ni koje klase je drvo, gledalo se samo da bude postignuta što minimalnija cijena. E onda se po jednom dobrom oprobanom receptu, koji je recimo služio i u Fatničkom polju, desila situacija da se provjerava ko su vlasnici određenih zemljišta, i onda što vidi da je veći veseljak u pitanju, recimo neko koje je recimo slabijeg imovnog stanja ili neko ko je lak na prodaji, samo mu dođu, ponude papir i kažu 6 maraka po kvadratu. Mnogi ljudi su pristajali na te cijene, iako je realna cijena najmanje 15 do 20 konvertibilnih maraka. Samo se vratimo šta je bilo sa izgradnjom graničnog prelaza Klobuk davne 2006. godine, a znamo da su cijene rasle, tada je išla cijena zemljišta 9 maraka po kvadratu. I onda idu na sud i donesu sporazume sa ljudima,
sa tih tričavih 5-6 maraka, ljudi prihvate, kažu šta nas briga, to je neka djedovima, to me ne interesuje, daj samo da uzmem koliko toliko love, a onda s druge strane imate ljude koji su obaviješteni dobro gdje će biti eksproprijacija, kada će biti, a to se vrlo lako može provjeriti, i koji su kupovali zemljište od tih domaćina i oni sigurno neće prodavati to za 6 maraka, nego za mnogo, mnogo veće cifre. Da stvar bude gora, niko od ljudi koji nude te smiješne i tričave cifre ne upozorava vlasnike zemljišta da po zakonu o eksproprijaciji, advokatske i sve druge troškove snosi korisnik eksproprijacije, a ljudi jednostavno ne znaju to i onda pristaju na cifre kakve pristaju i onda kad potpišu to, završena priča. Ja se nadam da će bar ova diskusija koliko toliko pomoći, bar da otvori oči ljudima da ne pristaju na smiješne cifre. A šta će biti od aerodroma, zaista ne bih da prognoziram. Ja, što se mene tiče, ja bih volio da ga sutra napravite. Ali je više smiješno da pričamo 18 godina o jednom projektu koji je potrošio već milione i milione konvertibilnih maraka. Osnivamo preduzeće, gasimo preduzeće, dajemo plate, kome dajemo plate, ne znamo. Između ostalog, dok sam ja još bio odbornik u Trebinjskoj skupštini, dignut je kredit u visini od 5 miliona konvertibilnih maraka. 600.000 od tog kredita je otišlo za namjene aerodroma u Trebinju. Šta drugo reći? Ja bih zaista volio da imamo letove sa Trebinjskog aerodroma. Evo imamo letove, bar ove sezonske, sa mostarskog aerodroma. Gospodin Taminđija je prvi pohvalio to što imamo letove iz Mostara ka Beogradu u periodu, čini mi se, od aprila do oktobra da idu. A par mjeseci prije toga znao govori granica postoji i stajati između entitetske linije. A sad mu to odgovara. Ali nije ni važno, Taminđija nije tema aerodrom, a plašim se da će zadugo biti ovdje tema aerodrom i da je ovo mrtvo slovo na papiru. Ja bih volio, opet kažem, da se sutra izgradi, ali kad vidimo hronologiju i šta se to sve dešavalo u prethodnom periodu, naravno da moram biti sumnjičav prema tome. Zadržat ću ako bi bilo eventualno nešto da dodam, ali hvala vam.